Na konferenciji za medije Pokreta Ljubav Vera Nada prisutnima se obratio predsjednik pokreta Nemanja Šarović, koji je govoreći o stanju u srpskoj ekonomiji i stanju u budžetu naše zemlje, rekao da je deficit u budžetu koji iznosi 483 milijarde dinara najveći ikada zabeleženi manjak u državnoj kasi u srpskoj istoriji. Istakavši da bi to trebalo da bude glavna tema u svim medijima, ali da to nije tako te da režimski mediji danonoćno ponavljaju Vučićeve reči da smo ekonomski najstabilniji u Evropi. 483 milijarde dinara je deficit koji, kako predsjednik Republike voli da kaže, nikada u modernoj srpskoj istoriji, niti ikada u istoriji Srbije nije zabeležen. To je 4 milijarde i 110 miliona evra će biti manjak u kasi, manjak u srpskom budžetu. To je tema koja bi morala biti osnovna tema ovih dana u medijima, ali nažalost o tome se ne govori, već se ponavljaju te mantre kako je Srbija ekonomski tigar i kako smo mi među najboljima u Evropi. Jesmo, mi smo najbolji, ali po ovom negativnom pokazatelju, odnosno po manjku u državnoj kasi. Šarović je podsjetio na to da se još uvek ne zna šta se dešavalo u srpskom budžetu 2019. a kamoli i ove godine, te da na taj način vlada manipuliše podacima, daje lažne prognoze koje su nerealne i umanjuje rupu u budžetu. Ako je povećan, da kažem, ta prognoza povećana za preko 60 milijardi dinara, to je pola milijarde evra. To znači da realan minus u budžetu Srbije i realan manjak može biti ne ovih 4 milijarde i 110 miliona evra, što se nikada u istoriji nije desilo, nego da može biti pola milijarde evra veći ili čak milijardu ili ko zna koliko još ako analiziramo i druge podatke. Šarović se na održanoj konferenciji zapitao i kako je moguće da je, ako je pala privredna aktivnost i ako je ekonomska kriza, vlada Republike Srbije procenila da će naplata poreza na dobit preduzeća biti za 20% veća u odnosu na 2019. godinu. Koja je to privredna aktivnost koja je mogla dovesti do tolike dobiti i do tolikog povećanja naplate dobiti, posebno ako se ima u vidu da je jednom od mera vlade Republike Srbije omogućeno preduzećima da za vreme vanrednog stanja ne uplaćuju akontaciju poreza na dobit preduzeća, već da se to prolongira na 24 meseca i to poče od 1. januara 2021. godine. Dakle, to je još jedna od mera koja bi dovela do smanjenja naplate poreza na dobit preduzeća, sve i da nije bilo ekonomske krize, sve i da nije bilo pada privredne aktivnosti, nesumnjivo je da ti iznosi moraju biti manji. E sad, vi vidite kako se na ovaj način davanjem lažnih prognoza praktično lažno predstavlja stanje u budžetu i kako se građanima predstavlja da je ovaj deficit koji, kao što sam rekao, nikada u istoriji Srbije nije bio ni približno veliki, da on može zapravo biti još manji. Predsjednik pokreta Ljubav Vera Nada je rekao da vlada Republike Srbije obmanjuje građane, uporno ponavljajući da je Srbija ekonomski tigar, iako svi realni pokazatelji daju potpuno drugačiju sliku i govore u prilog tome da je srpska privreda na respiratoru. Nas vlada Republike Srbije pokušava da ubedi da je Srbija ekonomski tigar. Ako pogledamo realne podatke i pokazatelje i ako upotrebimo taj korona rečnik koji je aktuelan u Srbiji posljednjih 6 meseci, srpska ekonomija je na respiratoru. Srpska ekonomija ima minus u budžetu od 4 milijarde i 110 miliona evra, prihodi budžeta projektovani, koji će verovatno biti i manji, kao što vidite zbog ovih pokazatelja koji su napumpani, je manja od 11 milijardi evra, a rashodi su 4 milijarde i 100 miliona veći, što znači da su rashodi veći za čak 37% od onoga
što su predviđeni prihodi. Šarović je još rekao da vlada svesno i potpuno nerealno povećava planirane poreske prihode kako bi smanjila i onako preveliki budžetski deficit, te da će kada se svedu računi i kada naplata bude na nivou nižem od onog u 2019. godini, što je prema njegovim rečima jedino realno očekivati, budžetski deficit u Srbiji vrlo verovatno preći 5 milijardi evra.